Ljuljaška i vetar. Probudih se usred noći. Čini mi se spavala sam čitavu večnost. Sneg veje. Zima stegla. Nigde žive duše na vidiku. Samo ja. I vetar odnekud ledenim dahom dunu put mene. Zaškripa telo moje gvozdeno sa drvenom daskom u sredini na kojoj sneg umesto deteta sedi. Zaljulja me vetar u ovoj hladnoj noći i započe ledeni ples. Hvala ti, vetre. Čak i ako si hladan, prija mi tvoje prisustvo, reče Ljuljaška. Hvala ti, Ljuljaško. Da nije tebe, osjećao bih se usamljeno. Hladan sam i niko neće sa mnom da bude, odgovori vetar ljubazno. Hladan jesi, vetre, ali ja nemam gde da pobegnem. Ako je već tako, onda je bolje da te prihvatim sa radošću. Mislim da mogu pretrpeti malo tvoje hladnoće. Hvala ti, Ljuljaško, što nisi ljuta. Mogu ja da budem i mnogo manje hladan, ali kad se od mene brane, ja se razljutim i duvam koliko mogu hladnije. Odakle dolaziš, vetre? Upita Ljuljaška. Sa severa. Ovo je najtoplije dokle sam stigao. Tvoje najtoplije za mene je najhladnije. Priješ mi. Budi moja prijateljica, reče nežno hladni vetar. Ti si, vetre, učinio da osjetim ono što drugi osjećaju kada ih ja ljuljam. Tvoja sam prijateljica. Budi moj prijatelj. Sa radošću, draga Ljuljaško. Ali moram sada dalje da duvam. Vreme je. Čekat ću te, dragi vetre. I ode vetar. A posle se stalno vraćao. I mislim da sam postala nešto posebno za njega. Jer duvao je mnogo toplije u mom prisustvu. A i on je postao za mene poseban, jer ljuljala sam se radosno kada je bio tu.